posle utakmice sa Španijom i plasmanom u četvrtfinale Evropskog prvenstva razgovaramo sa strelcem jedinog gola za Srbiju danas, Andrijom Maksimovićem. Prvi utisci. Pa, prvi utisci su fenomenalni, plasirali smo se u četvrtfinale. To što smo svi očekivali, da izađemo iz tog poraza protiv Slovenije, da zaboravimo tu utakmicu, da uđemo jako, strpljivo i došao je taj gol i 90 minuta smo držali taj timski duh. Odlična partija i protiv Italije i tu si takođe postigao gol, sada na redu Poljska. Pa naravno, ne bi izdvojio gol, da nije tu stručnog štaba, naših, mojih drugova, igrača, ne bi ništa bilo od ovoga. Naravno, Poljska nas sad čeka, analizirat ćemo Poljsku i idemo do polufinala. Posle plasmana Srbije u četvrtfinale Evropskog prvenstva razgovaramo sa Stefanom Mitrovićem. Stefane, prvi utisci posle utakmice. Pa svakako da su utisci fenomenalni, da nam je veoma drago što smo se plasirali u četvrtfinale. Drago mi je da je ekipa pokazala karakter nakon prvog poraza i da smo izašli još jače od toga. Odigao si još jedan sjajan meč i pored žutog kartona do kraja si se borio kao od samog starta. Pa da, naravno da je fenomenalan osjećaj odigrati dobru utakmicu na jednom ovakvom takmičenju protiv jedne ovakve ekipe, ali još mi je bitnije što je ekipa odigrala timski dobro i što smo uspjeli da se kvalifikujemo u četvrtfinale. Pokazali ste da ste tim, sad idemo dalje, na redu je Poljska. Naravno, na redu je Poljska, naravno kvalitetna ekipa čim je tu gde jeste, ali mi smo Srbija, ne plašimo se nikoga, uvek idemo na pobedu.